Ministarstvo privrede raspisalo javni poziv za sanaciju puta Kolovrat Žunića Potok. LED rasveta u Prijepolju do kraja godine. Počeo peti sajam tekstila u Domu kulture. Šta je potrebno za pobedu na Petrovačkoj skakaonici? Odgovara predsjednik žirija Branko Bogićević. U četvrtak sunčano sa maksimalnom temperaturom do 30 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Ministarstvo za privredu raspisalo je javnu nabavku za izbor izvođača radova za sanaciju kolovoza na relaciji Kolovrat Žunića Potok u prvoj fazi. Sanaciju dela puta Kolovrat Seljašnica Ministarstvo privrede podržalo je sa 17,5 miliona dinara, a sredstva su obezbeđena preko Evropske banke. Rok za dostavljanje ponuda je 28. septembar. Ministarstvo će zatim odluku o dodjeli ugovora doneti u narednih 25 dana, navedeno je u pozivu za podnošenje ponuda. Izabrani izvođač radova imaće rok od 45 dana za izvođenje radova. U opštini Prijepolje do kraja godine trebalo bi da zasija oko 2700 LED sijalica. Vrednost projekta kojim će postojeća rasveta biti zamenjena novim štedljivim sijalicama je oko 60 miliona dinara, a posao je poveren međunarodnom konzorcijumu tri firme. Nove LED svetiljke trebalo bi da reše problem sa osvetljenjem u našoj opštini, u kojoj u pojedinim delovima grada mesecima vlada mrkli mrak, dok u drugim svetiljke sijaju non-stop. Nakon sprovedenog tendera za zamenu ulične rasvete savremenim LED svetiljkama, juče je potpisan zvanični ugovor sa međunarodnim konzorcijumom koji se jedini prijavio na ovaj tender. Konzorcijum čine tri firme, firma iz Ljubljane, javna rasveta iz Ljubljane, zatim Minel Schroeder, austrijska firma sedištem u Beogradu i Elektrovol firma iz Valjeva. Oni su dakle napravili konzorcijum, konkurisali su, dobili su posao. Juče je potpisan ugovor i ugovorom je predviđena zamena negde oko 2700 sijelica koje trenutno postoje na teritoriji opštine. Dakle, živine sijelice bit će zamenjene savremenom LED rasvetom. Ukupna vrednost projekta je negde oko 60 miliona dinara bez PDV-a, 59,6 miliona bez PDV-a i ta iznos sredstava koji će biti, za koji je potpisan ugovor, u naredne tri godine bit će investicija otplaćena, bukvalno iz uštede će se plaćati investicija jer zamenom LED rasvete, zamenom ovih živinih sijelica ostvarit će se negde oko 70% uštede u potrošnji električne energije. Kajević ističe da će za realizaciju ovog projekta biti utrošena sredstva koja su budžetom namenjena za utrošak električne energije za uličnu rasvetu i samo održavanje sistema. Mi smo do sada negdje na godišnjem nivou izdvajali oko 20 miliona dinara samo za troškove električne energije, pa ako na to dodamo i troškove održavanja, znači to je bukvalno ona rata koju ćemo plaćati za ovaj projekat za uvođenje LED rasvete. Ono što je također bitno jeste da firme koje su konkursale, odnosno koje su dobile posao, nije im ovo prvi posao, to su referentne firme, oni su ovakav projekat već odradile po istom modelu u Novoj Varoši i znamo njihovo iskustva su dosta dobra u tome. Dogovoreno je i ugovorom je to predviđeno da početak radova je negde polovinom 15. septembra i da će do kraja godine, dakle do kraja decembra ove godine biti zamenjene bukvalno sve sijelice na teritoriji opštine. Pored zamene sijelica oni će i stubove, dakle ona mjesta gdje se nalaze sijelice, bit će tamo gdje su ona polomljena, gdje su oštećena, bit će zamenjena, bit će prilagođena, dakle sve će dobiti jedan novi i savremeni izgled. Kroz ovaj projekat trebalo bi da se uspostavi bolja kontrola potrošnje električne energije. Juče smo razgovarali na sastanku sa njima, mi imamo i taj problem oko mernih mjesta, dakle oko očitavanja same potrošnje, da i na tome radimo, da vidimo da li je to moguće izmestiti, da li je moguće što efikasnije provoditi tu kontrolu potrošnje električne energije, tako da ćemo kroz ovaj projekat bukvalno sve to uobličiti, zatvoriti da na kraju godine, nadam se, dobijemo jednu savremenu uličnu rasvetu sa punom jasnom kontrolom potrošnje električne energije, odnosno potrošnje budžetskih sredstava za tu namenu. Potpisanim ugovorom međunarodni konzorcijum daje garanciju u trajanju od 7 godina koliko će i besplatno održavati novi sistem rasvete.
Koalicija novinarskih i medijskih udruženja poziva ministra financija Dušana Vujovića i vladu Srbije da se u planiranim izmenama zakona o porezu na dodatu vrednost jasno odredi da projektno sufinansiranje medijskih sadržaja od javnog značaja ne podleže plaćanju PDV-a. Koalicija koju čine Udruženje novinara Srbije, Nezavisno udruženje novinara Srbije, Nezavisno društvo novinara Vojvodine, Asocijacija nezavisnih elektronskih medija i Local Press smatra da je plaćanje PDV-a na novac odobren kroz javne konkurse za sufinansiranje medijskih sadržaja duboko pogrešna mera, jer se ne radi o komercijalnoj usluzi niti prometu robe i usluga. Reč je o obavezi države da obezbedi javni interes kroz proizvodnju medijskih sadržaja, utvrđene zakonom o javnom informisanju i medijima. Ne kupuju u ovom slučaju lokalne, pokrajinske, republičke vlasti prostor u medijima, nisu to oglas ili druge specijalizovane medijske usluge kao što su prenosi skupštinskih zasedanja, već podsticajna sredstva kojom država ostvaruje svoju ulogu u medijskoj sferi. Mediji već na sve troškove koji nastaju u proizvodnji medijskog sadržaja od javnog značaja plaćaju PDV i druge poreze i doprinose, pa je tim presuludo što se još jednom celokupan iznos odobrenog novca za projektno sufinansiranje dodatno opterećuje PDV-om. Jasno propisivanje da je projektno sufinansiranje medijskih sadržaja od javnog interesa oslobođeno PDV-a preko je potrebna mera kako bi se posebno dala šansa za preživljavanje lokalnim medijima, navodi se u saopštenju Medijske koalicije. U Domu kulture počeo je četvorodnevni sajam tekstila, na kome četiri izlagača brojnim posetiocima i posetiteljkama sajma nude širok izbor odeće i drugih proizvoda od tekstila po sniženim cenama. Već od jutra po otvaranju sajma, na nekim od štandova počele su gužve i redovi. Razgledalo se i biralo najpotrebnije i najpovoljnije. Izlagači su se ove godine potrudili da na sajmu prikažu širok asortiman robe po nižim cenama. Kod nas se prodaje trenutno roba iz našeg repertoara, to jest čarape ženske, muške, dječije, vešovi ženski, muški, dječji, pidžame, stolnjaci, pečkiri, još trenerke i još mnogo štošta. I tu je popust do 30-40% kako koja firma. Pa mi imamo veliki asortiman od džinsa do pamuka, cijene su neki 70% niže nego inače. Kako ste zadovoljni danas odzivom? Pa mi smo zadovoljni kao svake godine, tako da nije loše. Imamo danas dečiju robu, žensku, mušku, sniženje je od 20 do 50%, posjećenost je dovoljno, tako da do kraja dana nadamo se da će biti malo bolja posjećenost. Mi smo zadovoljni, vidi se sam odziv ovdje ima i dovoljno, a cijene su nam solidne, da nisu solidne ne bi bilo ovoliko kupaca. Šta o ponudi na sajmu i cenama kažu kupci? Super, cene su jako divne, materijal i sol, sve mi se sviđa ovdje stvarno. Prelijepo, pola je cene. Pa nije loš, onako. Pa nije loš, nije loš. Ništa posebno. Tek sam stigla, mislila sam da uzmem jastu kad trebaju. Eto, to je to. Sajam će trajati do subote, pa eto prilike za sve koji žele da pazare neki komad tekstila po nešto nižoj ceni. Petrovački skokovi u vodu su nešto po čemu je Prijepolje prepoznatljivo u Srbiji i okruženju. Svake godine nadmeću se najbolji skakači sa svih prostora, a počeli su da učestvuju i takmičari iz zemalja Zapadne Evrope. Šta odlučuje pobednika i kakav je sistem ocjenjivanja, pitali smo dugogodišnjeg predsjednika žirija Branka Bogićevića iz Užica. Skokovi u vodu Petrovac na Limu, Memorial Pajo Potežica godinama okuplja skakače iz većine zemalja nekadašnje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Ove godine poklapanje datuma sa skokovima u kanalu u Sloveniji doprinalo je da konkurencija bude mala i da nastupi samo 9 takmičara, ali nesumnjivo je da će se skokovi u Petrovcu održati i da će se verovatno već naredne godine brojka skakača vratiti na uobičajenih 20-ak. Već godinama pravdu na skokovima deli isti žiri uz neznatne izmjene kojim predsjedava Užičanin Branko Bogićević i sam nekadašnji skakač i višestruki pobjednik mnogih skokova u Užicu preko 10 puta. Pitali smo ga šta je glavno prilikom ocjenjivanja.
stav skakača na skakaonici i tri osnovne stvari. To je odraz, dobar, siguran, snažan, u vis i u dalj, let, miran i ulazak u vodu da bude čvrst. Sad, zavisnosti od dubine vode na različitim skakaonicama, negde traže pliće ulaske gde voda ne dozvoljava, odnosno dubina ne dozvoljava, a negde dublje. Tako da to su te stvari koje karakterišu jedan skok. Zavisno od godine do godine i sistem skakanja na petrovačkim skokovima se mijenjao. Ranijih godina bili su obavezni letački skokovi, lasta ili prelom, da bi se u skorije vrijeme uveo slobodan stil, odnosno akrobatski skokovi u drugoj seriji, a prošle godine bio je dozvoljen u obe. Na radost publike zbog atraktivnosti. To su dva različita takmičenja. U principu ovo su letački skokovi, a ovo su high diving skokovi ili akrobatski skokovi. Letački skokovi, lasta kao lasta, prelom također, se skaču isključivo u Mostaru i Užicu. Mi smo prošle godine i ove godine napravili dva takmičenja u jednom i razdvojili smo letačke skokove, lastu i prelom od high diving akrobatskih skokova. Imali smo učešće jednog dela skakača u oba takmičenja, ali uglavnom znaju se, lastaši su letači i high diveri su skakači koji skaču akrobatske skokove. Pored Petrovca, takmičenja u skokovima u vodu se u Srbiji održavaju još samo na par mjesta. Najpoznatiji su svakako Užički sa starog železničkog mosta, koji već godinama okupljaju najviše takmičara i publike. Ove godine u jednom vikendu, 15. i 16. jula, održani su skokovi u Kragujevcu i Užicu. Pogodilo se da nas ispratilo i lepo vrijeme i došao veliki broj skakača. Imali smo goste iz Danske i Slovenije, iz Bosne i Hercegovine, tu je bila Banja Luka, Konjic, Zenica, Sarajevo, Mostar, iz Srbije Prijepolje, Užice, Kragujevac, Crna Gora, Mojkovac i Podgorica. Tako da stvarno smo imali jednu divnu manifestaciju na visokom nivou. U Kragujevcu i Užicu publika je mogla vidjeti prošlogodišnju sliku sa Petrovca. 2016. okupio se zavidan broj takmičara, 25. A konkurencija je bila najjača do tada, jer su pored dugogodišnjih učesnika iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, učestvovala i četiri takmičara iz Slovenije i Timi Andersen iz Danske i Kristijan Wurst iz Njemačke, koji su osvojili drugo i treće mjesto iza Užičanina Borka Miladinovića. Nadamo se da će se slična slika ponoviti već naredne godine. Do 20. avgusta u S-Komercu. Jadranska sardina 100 grama 79, Zlatiborski kačkavalj krstaš 699 dinara po kilogramu, Dolči posni keks 400 grama 55. Sunčano sa maksimalnom temperaturom do 30 stepeni, prognoza je za četvrtak. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana, pretežno sunčano bit će do subote. U subotu krajem dana i u toku noći stiže osveženje, a za nedjelju meteorolozi najavljuju mestimično kišu, pljuskove i grmljavinu uz umereni jak severozapadni vetar. Početak naredne sedmice obeležit će promjenljivo oblačno vrijeme, ponegde sa kišom. Sledi kratak pregled događaja koji su obeležili ovo izdanje emisije Vesti. Ministarstvo privrede raspisalo javni poziv za sanaciju puta Kolovrat Žunića Potok. Led rasveta u Prijepolju do kraja godine. Počeo peti sajam tekstila u Domu kulture. Šta je potrebno za pobedu na Petrovačkoj skakaonici? Odgovara predsjednik žirija Branko Bogićević. U četvrtak sunčano sa maksimalnom temperaturom do 30 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bile su ovo vesti Televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno!